Zaključujući dvodnevnu posetu Briselu, predsjednik Crne Gore Filip Vujanović danas se susreo sa prvim ljudima Evropskog parlamenta i Evropske komisije zaduženim za proširenje Unije. Osim napretka Podgorice prema Briselu, neizbežna je bila i regionalna tema Kosovo i stabilnost Zapadnog Balkana. Iz Brisela izveštava kolega Elvir Bucalo. Utisak evropskih sagovornika crnogorskog predsjednika juče i danas je da Crna Gora ekonomski napreduje dobro i da je politička situacija vrlo stabilna. To je od posebne važnosti ne samo za državu, već i region, uvjereni su briselski zvaničnici, imajući na umu aktualne prilike na Kosovu i Srbiji. S tim u vezi gost iz Podgorice je prenio namjeru crnogorskog vrha da stav o Kosovu bude dio državnog interesa, u kojem je važno održati dobre odnose i sa Beogradom i sa Prištinom i u isto vrijeme doprinositi stabilnosti regiona. Pitanje nezavisnosti Kosova je osjetljivo pitanje i za Srbe i Albance koji žive skladno u Crnoj Gori, ukazano je tom prilikom. Nakon susreta crnogorskog predsjednika sa Europskim komesarom za proširenje Olli Rehnom, domaćin je posebnu pažnju obratio regionu, gdje je, upućujući poruku Beogradu, podsjetio kako Srbija ima stvarnu i opipljivu evropsku perspektivu. We are ready to move forward with Serbia once... Spremni smo da idemo naprijed sa Srbijom, onoga trenutka kada Srbija bude spremna na to i kada ispuni političke uslove. Važno je da Srbija sada bude u mogućnosti da okrene stranicu i ostavi nacionalističku prošlost iza sebe i da se okrene evropskoj budućnosti. On je naglasio kako eventualni dobri odnosi Srbije sa Rusijom nisu prepreka njenom članstvu u Evropskoj uniji, kao i uvjerenje Brisela kako je Srbija ključna država balkanskog regiona, država kojoj je ponuđena jasna evropska budućnost. U isto vrijeme u Briselu se čula i najava kako će Unija naredne sedmice započeti raspoređivanje misije na cijeloj teritoriji Kosova, uključujući i njegov sjeverni dio. Izjavio je to šef policijsko-pravosudne misije Evropske unije na Kosovu, Yves de Kermabon, koji kaže kako će misija sa stvarnim poslom započeti tek za 4 mjeseca. Time bi se ostavilo dovoljno vremena da se vidi razvoj prilika na terenu, ukazuje ovaj evropski zvaničnik, i da se, ukoliko to situacija bude nalagala, prvobitno planiranih 1800 policajaca, istražitelja, carinika i sudija pojača sa još 400 pripadnika Evropske misije na Kosovu. U svakom slučaju, Evropljani, uvjerava on, čvrsti su u namjeri da misijom pokriju cijeli kosovski teritorij, posjećajući na stav međunarodne zajednice kako je Kosovo nedjeljivo. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.